Nova takmičarska sezona u sportskom ribolovu počela je prvostepenim takmičenjem organizacije sportskih ribolovaca Beli Timok, koje je održano na Bovanskom jezeru. Savršena takmičarska pista, solidne vremenske prilike i odličan rad ribe stvorili su gotovo idealne uslove za nadmetanje. Jedino izostao nešto masovniji odziv učesnika. Nastupila su osmorica takmičara, a najviše uspeha imao je Vladica Stanojević, koji je ostvario rezultat od 4 kg i 600 g ulovljene ribe i tako odbranio titulu osvojenu prošle godine na organizacijskom takmičenju u Svrljigu. Ovo je jedna od najlepših staza, nije u našem regionu, ali ovako iz zajednice Bovansko jezero je prepuno ribom i mislim da je ovo pravo mesto za održavanje ovakvih takmičenja. Iz mog ugla je bilo odlično pecanje, malo taktički, ali je bilo super. Drugo mesto na takmičenju osvojio je Srđan Mitrović, imao je rezultat 4 kg i 51 gram, tako da je za svega 4 grama nadmašio treće plasiranog takmičara Nenada Jovanovića, kome je pripala bronzana medalja. Organizacijsko takmičenje prvo je u nizu dešavanja kojima će ove godine biti obeležen veliki jubilej Belog Timoka. Utisci su veoma dobri, nezadovoljan sam što malo većeg broja učesnika nije bilo, ali nadam se sljedeće godine. Ja ovom prilikom želim pre svega da kažem da je ova godina značajna za organizaciju sportskih ribolovaca Beli Timok iz Knjaževca, jer ove godine punimo 65 godina postojanja i ispred nas su postavljeni veliki zadaci tokom cijele godine i mi se nadamo da ćete vi biti aktivni sudionici u tome i propratiti naše aktivnosti tokom cijele godine. Jedan od najznačajnijih događaja ove godine biće i kup Belog Timoka, čije se održavanje poklapa sa proslavom praznika opštine 17. maja. Prva naredna aktivnost koju knjaževački ribolovci organizuju u saradnji sa lovačkim udruženjem Knjaževac je besplatan odlazak na sajam lova i ribolova u Nišu, planiran za petak 24. april.